U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Dobro vam jutro. Ovo je jutarnji program Herceg televizije. Moje ime je Tanja Tomić-Škero i družit ću se ovoga 17. maja sa vama do 9 časova i 10 minuta. Servisne informacije, novi oglasi za posao za područje Hercegovine, filmski naslovi u bioskopu, sve su to interesantni sadržaj koji vas očekuju i ovoga jutra. Meteo Alarm izdao je žuto upozorenje za jak vjetar koji se danas očekuje u zapadnim krajevima Bosne i Hercegovine. Jak vjetar očekuje se u poslijepodnevnim časovima na području Banja Luke, Prijedora, Trebinja, Livna, Bihaća, Sarajeva, Mostara i Tuzle. U pojedinim područjima jačina vjetra može dostići 50 km na čas, saopšteno je iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Ipak to nije nešto na što mi u Trebinju nismo navikli. Snabdjevanje našeg grada vodom u ovom trenutku odvija se uredno. Iz vodovoda se nadaju da neće biti nekih nepredviđenih okolnosti, a za danas nemaju planiranih radova. Što se tiče snabdjevanja električnom energijom, sve je pod naponom, kažu iz Elektrohercegovine. U službi hitne medicinske pomoći pregledano je 24 pacijenata i 9 intervencija imali su ljekari na terenu. U Trebinskom porodilištu nije bilo novorođenih. Vatrogasci nisu imali intervencija, a za protekla 24 časa evidentirano je jedno krivično djelo u Nevesinju, oštećenje i oduzimanje tuđe stvari, zatim jedno narušavanje javnog reda i mira u Bileći, a dogodila se i jedna saobraćajna nezgoda u Trebinju koja je za posljedicu imala materijalnu štetu. Što se tiče prohodnosti puteva, sve je pod kontrolom, kažu iz Hercegovina puteva u našoj regiji. Trebinje 14 stepeni, nešto vrlo malo kiše za protekla 24 časa, Bileće 13, 2 litra kiše, Nevesinje 11 stepeni, za vikend 37 litara padavina, u Gacku ovog jutra 10 stepeni i 4 litra kiše i planinski Preve Čemerno 8 stepeni i također 4 litra kiše po metru kvadratnom. Iz distributivnog centra upravljanja Elektrohercegovine poslali su obavještenje svojim potrošačima. Obavještavaju se potrošači koji se napajaju preko trafostanice Dobromani 2 i u Ljubomiru osnovna škola da će zbog radova od strane Elektrotrebinja doći do prekida napajanja električnom energijom danas u vremenu od 9 do 12 časova. Iz Elektrohercegovine moli svoje potrošače da imaju razumijevanja za navedeno beznaponsko stanje, a u slučaju padavina radovi se odlažu do daljnjeg. Kakva nas vremenska prognoza očekuje danas i sutra, pogledat ćemo u nastavku.
Danas promjenjivo do pretežno oblačno, ponegdje na sjeveru i centralnim krajevima kiša. Poslije podne oblačno uz mjestimično kišu ili pljuskove u centralnim i južnim krajevima, dok će na sjeveru doći do djelimičnog razvedravanja i perioda sunčanog vremena. Uveče ponegdje prolazna kiša u centralnim krajevima. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 8 do 12, na jugu i sjeveru do 15. Najviša dnevna temperatura vazduha od 14 do 20, na jugu i istoku do 22. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna, mada će povećana oblačnost i povremeni pljuskovi remetiti ugođaj i uzrokovati uglavnom lošije raspoloženje kod većine ljudi, umjerene temperature uz povremene sunčane periode ipak će djelimično ublažiti negativne efekte promjene. Tegobe kod osjetljivijih osoba neće biti suviše izražene, pri tome bi hronični bolesnici trebali biti oprezniji i ne pretjerivati sa aktivnostima tokom svježijih jutarnjih sati. Sutra ujutro malo do umjereno oblačno i svježije, na jugu sunčano. Tokom dana promjenljivo do umjereno oblačno, poslije podne sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom, uglavnom u sjevernoj polovini zemlje, a na jugu Hercegovine veći dio dana sunčano. Dnevne temperature niže u odnosu na prethodne dane. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 6 do 11, na jugu do 16. Najviša dnevna temperatura vazduha od 11 do 17, na jugu do 21 stepen Celzijusa. Političke teme, ali i crna hronika, uglavnom su izdvojene na naslovnu stranu današnjih večernjih novosti. Primitivizam Šutanovca uništio vojsku, krive mu novosti. Amerikanci plaćali 200 dolara po uništenoj streli 2M. Za 5 godina njegovog mandata kupljeno svega 8 raketa za MiG-29. Nazvao nas ruskim plaćenicima jer pišemo o njegovim, pod znacima navoda, reformama. Urušavao borbenu gotovost, zdušno promovisao NATO. O ovome čitate na strani broj 5 današnjih večernjih. Uoči samita procesa Brdo Brioni u Sloveniji, Vučićev amandman napravio pometnju. Srpski operativci na tragu navodnom vođi Kavačkog klana, Zvicer lociran u Južnoj Americi, mijenja boravišta pa i države, njegovo hapšenje pitanje dana. Tragična nesreća kod Svrljiga, pacijentkinja poginula u kolima hitne pomoći. Intervju današnjim večernjim dao je Muamer Zukorlić, lider SPP-a. On kaže, nameću nam novu etiku, a ukidaju tradiciju. Strana broj 2. Naslovna strana Glasa Srpske izgleda ovako. Sprečavanje sukoba interesa u institucijama vlasti Bosne i Hercegovine ostaje pravno neregulisano. Uduplali 3 člana u zakonu koji traži Evropska unija. Srpski kadrovi prozreli namjere čelnika Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine, Cikotić pokušao da osnuje novu agenciju. Radna grupa počinje češljanje domaćeg izbornog zakonodavstva, politička volja na velikom testu. Istraga o smrti Irene Predojević traje 16 godina, dokazi iz inostranstva ključ za otkrivanje ubice. Pacijenti koji su prebolovali koronu, oporavak nastavljaju u zavodu dr. Miroslav Zotović, vježbe i razgovor liječe tegobe i košmare poslije COVID-a. Fudbaleri borca slavili na Grbavici, džinovski korak ka tituli. Strana broj 25. Intervju današnjim nezavisnim novinama dao je Branislav Zeljković, direktor Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. On kaže, vakcinacija novinara, prosvjetara i policajaca krajem maja. Centralni naslov, privrednici i stručnjaci traže jasna pravila o rastu najnižih primanja zaposlenih. Rast minimalne plate ne prati rast privrede. Ni urgencija iz Bosne i Hercegovine nije uspjela da promijeni stav njemačke strane. Dozvole BH kamionđija ostaju mrtvo slovo na papiru u Njemačkoj. Zlatna medalja za piće Branka Drljače na takmičenju World Drink Awards u Londonu. Šljivovica iz bosanske krupe najbolja na svijetu. Autor Nemanja Mačinković-Redov za nezavisne novine o pjesmi Novi dan kaže, željeli smo da prekinemo tišinu o nasilju
u porodici, strane broj 18 i 19. Inicijativa za ugodniju kupovinu za osobe sa poteškoćama u razvoju, realizovana u tržnom centru Emporium, tihi sati prvi put u Bosni i Hercegovini. O čemu se radi saznaćete na strani broj 10. I Osice vratile krunu u Banja Luku, ženski rukometni klub Borac, šampion Bosne i Hercegovine. Strana broj 31. U nastavku ćemo provjeriti stanje na putevima i graničnim prelazima. Na većini puteva u Republici Srpskoj saobraćaj se odvija po mjestimično vlažnim kolovozima. Skrećemo pažnju na povećanu opasnost od odrona zemlje i kamenja, posebno na magistralnom putu Brod na Drini, granični prelaz Humorno sa Šćepan Polje i na regionalnom putu Mrakovica Gradiška, odnosno Mrakovica Podgradci, gdje je saobraćaj obustavljen, dok se na dionici Kozarac Mrakovica saobraćaj odvija usporeno jednom trakom. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da budu maksimalno oprezni i da poštuju saobraćaj propise. Zbog radova saobraćaj je potpuno obustavljen na magistralnom putu Lamovita Ivanjska od Verića do Lamovite i preusmjeren je na lokalni put preko Bistrice. Zbog radova na spoju magistralnog puta Doboj Rudanka i ulice Stefana Prvovjenčanog u Doboju i prema petlji Rudanka na autoputu saobraćaj se odvija veoma usporeno. Od ostalih puteva sa aktualnim radovima izdvajamo Crkvina Modriča, Karaka i Drinjača, Milići Vlasenica, Han Pjesak, Vlasenica Tišća, Rača, Bijeljina, Ugljevik, Klašnice, Gornja Vijaka, Stari Majdan, Lamovita, Ivanjska, Šargovac, Zalužani, Dragočaj, Banja Luka, Rebrovac, Čelinac i Jezero Šipovo. U Federaciji BiH radovi u tunelu Jasen, dakle prozor Jablanica, u završnoj su fazi, tako da kroz tunel sada saobraćaju sve kategorije vozila, ali jednom trakom na izmjenično. Radovi su i u tunelu Čaklović i Tuzla Kalesija, gdje se saobraćaj od 22 do 6 ujutru obustavlja i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Aktuelni su radovi i u tunelu Crnaja, dakle Konjic-Jablanica, zbog čega se saobraćaj odvija izmjenično jednom trakom, dok u noćnim časovima od 23 do 4:30 saobraćaj se na ovoj dionici obustavlja. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini trenutno nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske ovog jutra javila se Danijela Nejerac. Lijep pozdrav! Na današnji dan 1395. godine poginuo je kraljević Marko, najstariji sin i naslednik kralja Vukašina, najpopularnija ličnost srpskih narodnih pjesama. Prema nepouzdanim podacima, poginuo je kao turski vazal u borbi protiv vlaškog vojvode Mirče na Rovinama. U narodnim pjesmama idealizovan je kao uzor junaštva i kao zaštitnik sirotinje od zuluma i nasilja. U istočnom Sarajevu danas će biti održana zajednička sjednica vlada Republike Srpske i Srbije, na kojoj bi trebalo da bude razgovarano o hidroenergetskom sistemu Gornja Drina. U svečanom salonu u prizemlju administrativnog centra predsjednici vlada Republike Srpske i Srbije Radovan Višković i Ana Brnabić održat će konferenciju za novinare koja će biti prenošena uživo na programu radiotelevizije Republike Srpske. Konferenciji za novinare prethodit će potpisivanje sporazuma o saradnji o pitanjima važnim za razvoj veterinarske profesije Republike Srpske i Srbije, koji će potpisati predsjednik Veterinarske komore Republike Srpske i predsjednik Veterinarske komore Srbije. Predsjednici vlada Srpske i Srbije Radovan Višković i Ana Brnabić položit će danas kamen temeljac za izgradnju hidroelektrane Buk Bijela. Ovaj događaj je od izuzetne važnosti za opštinu na jugoistoku Srpske, ali i za cijelu republiku. Buk Bijela biće najveća i najznačajnija od planirane tri hidroelektrane sa dužinom brane od gotovo 200 metara, visinom 57 i vještačkim jezerom dužine 11,5 kilometara. Prethodno će u Sarajevu biti održana zajednička sjednica vlade Republike Srpske. Srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik učestvovat će danas na sastanku lidera Brdo Brioni, koji će biti održan na brdu kod Kranja u Sloveniji. U delegaciji Bosne i Hercegovine su i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović i Željko Komšić. U radu skupa učestvovat će predsjednici Srbije Aleksandar Vučić, Sjeverne Makedonije, Crne Gore, Albanije, Hrvatske i samoproglašeno Kosova.
Pandemija virusa korona ima silazni tok i moguće je popustiti do sadašnje mjere, ali još nije vrijeme za opuštanje. Ocijenio je ovo pomoćnik generalnog direktora Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske Slobodan Hajder. Hajder je rekao da generalni direktor UKC-a Vlado Đajić i šefovi odjeljenja COVID-a svaki dan analiziraju stanje i da su se prognoze UKC-ovog tima pokazale veoma dobrim. U ovom trenutku procjena stručnog tima na čelu sa Đajićem je da pandemija ima silazni tok, što govori broj pacijenata koji dolazi u UKC, te broj hospitalizovanih u ovoj zdravstvenoj ustanovi, rekao je Hajder za ATV. Nakon investicija Vlade Republike Srpske, olimpijska ljepotica Jahorina postala je regionalno prepoznatljiv turistički centar i najveće gradilište. Renovirani hotel Rajska dolina na Jahorini, koji je svečano otvoren u novembru prošle godine tokom zimske sezone, ostvario je dobit veću od pola miliona maraka. Od posebnog je značaja što je ovaj hotel ponovo otvorio vrata za turiste, jer je riječ o objektu koji ima istorijsku vrijednost za srpski narod. Po nalogu kralja Aleksandra s namjerom da bude vojno odmaralište, Rajska dolina otvorena je davne 1923. godine, a istu namjenu hotel je imao i u vrijeme bivše Jugoslavije. U ratnim 90-im pod ovim krovom donošene su odluke od značaja za Srpsku. Na jednoj od sjednica Narodne skupštine održanih u Rajskoj dolini razmatran je Vensovenov mirovni plan. 8:52, pogledat ćemo marketinške poruke pa se vraćamo u studio. Izaberi jedan od sjajnih e-box paketa i iskoristi popust od 50% za prva dva mjeseca. Vaš Elta Kabel. Osjeti život. Probaj Humsko. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Pakovanje mi se dopada. Onako na neku retro opciju ide to. I sviđa mi se ova čirilica, moram priznati. Vrhunska pjena. Sjajno pivo. Mogu još naspiti. Banja Lučko. Iskoristite pogodnosti Mikrofin kredita za refinanciranje. Bez troškova obrade objedinite sve vaše kredite u samo jedan i smanjite mjesečnu ratu. Sve u jedan. Mikrofin. Kredit za refinanciranje. U skladu sa odredbama novog zakona o električnoj energiji, Elektroprivreda Republike Srpske izvršila je reorganizaciju elektrodistributivnih preduzeća koja su zaključno sa 31. martom prestala sa poslovima snabdijevanja kupaca. Elektrodistributivna preduzeća postaju operatori distributivnog sistema nadležni za održavanje i razvoj očitavanja potrošnje i izgradnju novih priključaka. Snabdjevanje domaćinstava i malih komercijalnih kupaca sa godišnjom potrošnjom do 35.000 kWh od 1. aprila tekuće godine preuzima novoformirana direkcija za javno snabdjevanje koja će izdavati račune na kojima će biti navedene sve stavke koje učestvuju u formiranju ukupnog računa za električnu energiju. Na računima će se nalaziti i kontakt brojevi za reklamacije koje će kupci za visinu računa podnositi direkciji za javno snabdjevanje, a za kvarove operatorima distributivnog sistema. Vaša Elektroprivreda. Partner Mikrokreditna fondacija omogućava finansiranje projekata energijske efikasnosti na individualnim stambenim objektima i omogućava povrat novca do 20%. Gospodin Simo Ostojić sa partnerom uspješno sarađuje 15 godina. Pa uradio sam stolariju, još i vodu, struju i namjeravam još fasadu, ogradu. Gospodin Simo zna da je uz pravog partnera sve lakše. Utopliti dom, uštediti energiju, novac i uticati na kvalitet zraka. Pridruži nam se. Summit energetske budućnosti, SET Trebinje 2021. Hibridna energetska budućnost regiona. Više od 500 učesnika iz 10 zemalja regiona. Aktualne teme i paneli o tranziciji u energetici i novim projektima govore moderatori i gosti.
Preko 100 poslovnih susreta učesnika samita. Donosimo snažne energetske poruke i zaključke. Ne propusti, prijavi se. Summit energetske budućnosti, SET Trebinje 2021. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Radionice u okviru projekta Karavan kulture govora, koju organizuje Beogradsko udruženje Izražajnost pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske i grada Trebinja, bit će održane danas i sutra u Gradskoj upravi Trebinje. U terminima od 11 do 14 časova predviđene su dvije radionice koje imaju za cilj unapređenje kulture govora. U radionicama može učestvovati do 40 mladih učenika osnovnih i srednjih škola. U okviru radionica učesnici će naučiti sljedeće, na koji način da unaprijede kulturu govora i da njeguju srpski jezik, kako da govore na artikulisan, razložan i dinamičan način, kako da eliminišu loše govorne navike, kako da ono što izgovaraju bude zanimljivo i slikovito. Navedenim projektom predviđena je i stručna tribina sutra u 19 časova u kino sali Kulturnog centra Trebinje, na kojoj će govoriti profesor dr. Dragomir Kozomara sa Filološkog fakulteta Banja Luka, master komunikolog Slobodan Roksandić te humanitarni radnik Arno Gujon putem video poruke. U nastavku ćete saznati koja su to otvorena radna mjesta koja se odnose na područje Hercegovine, a nalaze se na internet sajtu za traženje posla mojposao.ba. Agencija Kamir DOO, Agencija za usluge tehničke zaštite, raspisuje konkurs za sljedeće radno mjesto. Web dizajner na lokaciji Široki Brijeg za poslove uređivanja i održavanja internet prodaje. Probni rad 3 mjeseca. Broj pozicija 1. Svoj CV poslati putem opcije prijavi se na oglas. Oglas ostaje otvoren do 28. maja tekuće godine. Nepotpune i neblagovremene prijave nećemo uzeti u obzir. Broj izvršilaca 1. Datum objave 14. maj. Hotel Porat razvisuje oglas za prijem u radni odnos. Kuvar, više izvršitelja. Nudimo vam ugovor o radu na određeno vrijeme, sezonski poslovi, s mogućnošću zasnivanja radnog odnosa na neodređeno vrijeme, stimulativan lični dohodak, osiguran smještaj i hrana. Za primljene kandidate koji su sa prebivalištem izvan opštine Neum, oglas ostaje otvoren mjesec dana. Prijave na oglas dokazima o traženim uslovima slati putem opcije prijavi se na oglas. Lokacija Neum, broj izvršilaca 2, datum objave 7. maj, trajanje oglasa 30 dana. Planika Flex DOO. Potrebno više radnika na poziciji prodavača u sljedećim gradovima: Biljina Brčko, Cazin, Doboj, Gračanica, Gradačac, Jajce, Konjic, Mostar, Tešanj. Uslovi koji kandidati trebaju zadovoljiti su: završena trgovačka, ekonomska škola, gimnazija, poznavanje rada na računaru, poznavanje engleskog jezika. Poželjno je da kandidati imaju prethodno radno iskustvo na istim ili sličnim poslovima. Svi kandidati koji zadovolje navedene kriterijume bit će kontaktirani i sa istim će se obaviti razgovori. Ukoliko se prepoznajete u gore navedenim uslovima i smatrate da ste i vi idealan kandidat, svoju biografiju možete dostaviti putem opcije prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 10. Datum objave 12. maj.
trajanje oglasa 15 dana. Neretva Travel DOO. Menadžer komunikacije. Opis posla. Plasiranje sadržaja na društvene mreže. Komunikacija s korisnicima društvenih mreža. Snimanje marketinških videa s različitih lokacija. Pisanje blogova sa sadržajem vezanim za turizam. Osmišljavanje vizualnih rešenja i prezentacije različitog sadržaja na različite društvene mreže. Saradnja sa raznim projektima. Lokacija, područje cijele Bosne i Hercegovine. Prijavu na oglas možete izvršiti putem opcije Prijavi se na oglas. Broj izvršilaca 1. Datum objave 5. maj. Trajanje oglasa 30 dana. BSP Oil DOO PJ Mostar Vrapčići BB. Preduzeće za maloprodaju i veleprodaju nafte i naftnih derivata, te ulja i maziva, kao i robe široke potrošnje, na osnovu ukazane potrebe raspisuje oglas za prijem u radni odnos u objektu u sklopu benzinske pumpe. Konobar, 2 izvršioca. Prijave se mogu slati putem e-mail adrese lidiab@petrićdoo.com, dianar@petrićdoo.com. Lokacija Mostar. Datum objave 12. maj. Trajanje oglasa 30 dana. BSP Oil DOO PJ Mostar Vrapčići BB. Preduzeće za maloprodaju i veleprodaju nafte i naftnih derivata, te ulja i maziva, kao i robe široke potrošnje, na osnovu ukazane potrebe raspisuje oglas za prijem u radni odnos. Prodavač kasir, 1 izvršilac. Prijave se mogu slati putem e-mail adresa lidiab@petrićdoo.com, dajanar@petrićdoo.com. Lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 12. maj, trajanje oglasa 30 dana. Mikrokreditno društvo Mikrofin DOO Banja Luka je regionalni lider u oblasti mikrofinansiranja i moderna kompanija zasnovana na konceptu pružanja vrhunske usluge. Od svog osnivanja prije više od 20 godina, Mikrofin je razvio poslovnu mrežu koju čine 14 filijala, a koja danas opslužuje više od 50.000 klijenata. Ukoliko želite rad u dinamičnom radnom okruženju, ambiciozni ste, volite timski rad i spremni ste da se profesionalno usavršavate, javite nam se na konkurs za neke od sljedećih pozicija. Kreditni službenik, mjesto rada, Mostar 1 izvršilac, Konjic 1 izvršilac, Široki Brijeg 1 izvršilac, Ljubuški 1 izvršilac, Čapljina 1 izvršilac. Broj izvršilaca 5, datum objave 11. maj, trajanje oglasa 17 dana. Boreas DOO Kreševo je članica Stanić grupe, vodeće grupacije u proizvodnji sokova, distribuciji pića, duvanskih proizvoda i tehničke robe. Boreas je distributer i zastupnik svjetski poznatih brendova. Naš uspješni tim čine zaposleni koji imaju znanje, vještine, teže timskom radu te svojim rezultatima postavljaju visoke standarde u kompaniji. Zbog širenja poslovanja raspisujemo konkurs za radno mjesto, vozač-dostavljač. Regije: Laktaši 1 izvršilac, Biljina 1 izvršilac, Kreševo 1 izvršilac, Sarajevo 1 izvršilac, Tuzla 1 izvršilac, Mostar 1 izvršilac, Bihać 1 izvršilac. Ukoliko želite postati dio našeg uspješnog tima, svoju prijavu, CV i motivacijeno pismo možete poslati putem e-maila na adresu posao@stanicboreas.com. Rok za prijavu do 11. juna ove godine, broj izvršilaca 7, datum objave 11. maj, trajanje oglasa 30 dana. Boreas DOO Kreševo, trenutno tražimo novog člana i na poziciji vozač međunarodnog transporta. Regije: Bihać 1 izvršilac, Mostar 1 izvršilac, Kreševo 1 izvršilac, Tuzla 1 izvršilac. Ukoliko želite postati dio našeg uspješnog tima, svoju prijavu, CV i motivacijono pismo možete poslati putem e-mail na adresu posao@stanicboreas.com. Rok za prijavu do 11. juna. Lokacija: Kreševo, Bihać, Tuzla, Mostar.
Broj izvršilaca 4. Datum objave 11. maj. Trajanje oglasa 30 dana. Boreas d.o. Kreševo zbog širenja poslovanja raspisujemo konkurs za radno mjesto. Skladištar. Regije. Laktaši 1 izvršilac. Sarajevo 1 izvršilac. Tuzla 1 izvršilac. Mostar 1 izvršilac. Bihać 1 izvršilac. Biljina 1 izvršilac. Kreševo 1 izvršilac. Ukoliko želite postati dio našeg uspješnog tima, svoju prijavu, CV i motivacijono pismo možete poslati putem e-maila na adresu posao@stanicboreas.com. Rok za prijavu do 11. juna. Lokacija: Laktaši Kreševo, Biljina, Bihać, Tuzla, Sarajevo, Mostar. Broj izvršilaca 7. Datum objave 11. maj. Trajanje oglasa 30 dana. Sve naše rijeke. Naziv je izložbe otvorene u galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje. Autori radova su članovi Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Sarajeva. Izložba će biti otvorena do kraja mjeseca maja. U Dobojskoj galeriji predstavljen je 41 rad sa motivima pejzaža u kojem dominiraju ljepote rijeka naslikanih u različitim tehnikama i formatima. Autori radova su članovi Udruženja likovnih umjetnika Hrvatskog kulturnog društva Napredak iz Sarajeva, čiji je predsjednik Hiba Mustavić rekla da izloženi radovi osim umjetničke dimenzije ukazuju i na ekološku potrebu očuvanja rijeka i životne sredine. Ona je slikala ljepote rijeke Une. Uradila sam je apstraktno akrilom na platnu i pokušala sam samo dočarati djelić one ljepote koju rijeka Una pruža. Povod ove izložbe je bio 14. mart, Međunarodni dan rijeka, i to nam se ukazalo kao jedna jako dobra ideja da se vratimo, da bacimo nekakav veliki akcenat na sve naše rijeke u Bosni i Hercegovini. Jako nam je žao zbog ovih silnih deponija koje se stvaraju na našim rijekama, zbog izgradnje mini hidrocentrala. Voda je simbol života. Sve naše rijeke su simbol života, trebamo ih čuvati. Ovom izložbom smo prikazali sve njene ljepote. Rijeke su medij i umjetnika i pjesnika, pa na neki način šire rečeno i kulture. Kao što je za funkcioniranje rijeka su potrebni mostovi, evo ovdje bi nam je potrebno mostovi kulture, što u momentu činimo upravo sa ovim Centrom za kulturu i obrazovanje u Doboju. Otvaranju izložbe prisustvovao i potpredsjednik Skupštine grada Doboja Miloš Bukelović. Doboj kao grad koji je specifičan po tome i prepoznativ nadaleko da se nalazi na tri rijeke, i to je simbolika koju večeras želimo da sačuvamo i predstavimo. Također, ova izložba je organizovana naravno od strane Centra za kulturu Doboju s podrškom gradske uprave, ali od strane Hrvatskog kulturnog društva Napredak, njihovog ogranka i centrale u Sarajevu, ali ogranka u Doboju. Tako da na taj način predstavlja jednu saradnju tog udruženja zajedno sa ove dvije navedene ustanove. Predstavili su se angažovani slikari, od amatera do akademskih, na čijim radovima dominiraju pejzaži raznih formata i tehnika izrade. Stvorila se prilika da sarađujemo sa Hrvatskim kulturnim društvom, što je negdje, hajde kažem, na ponos svih nas, jer mi u okviru programa rada i vodimo računa da zastupimo sadržaje sva tri konstitutivna naroda. Kad govorim sadržaje, mislim na one zadovoljavanje kulturnih potreba sa jedne strane, onda njegovanje i tradicije i podrška umjetnicima sva tri naroda. Izložba Sve naše rijeke bit će otvorena u galeriji Dobojskog centra za kulturu sve do kraja ovog mjeseca. 9:14, bilo je to sve od ekipe jutarnjeg programa. Pozivamo vas na novo druženje sutra od 8:30. Ostanite uz program Herceg televizije. Restoran Ognjište je ekskluzivan restoran sa internacionalnom kuhinjom i vrhunskom uslugom. Nalazimo se na jedinstvenoj lokaciji u Trebinju, na samoj raskrsnici prema Dubrovniku i Herceg Novom. Nek bude domaćinski. Restoran Ognjište.
skladu sa odredbama novog zakona o električnoj energiji, Elektroprivreda Republike Srpske izvršila je reorganizaciju elektrodistributivnih preduzeća koja su zaključno sa 31. martom prestala sa poslovima snabdijevanja kupaca. Elektrodistributivna preduzeća postaju operatori distributivnog sistema nadležni za održavanje i razvoj očitavanja potrošnje i izgradnju novih priključaka. Snabdjevanje domaćinstava i malih komercijalnih kupaca sa godišnjom potrošnjom do 35.000 kWh od 1. aprila tekuće godine preuzima novoformirana Direkcija za javno snabdjevanje koja će izdavati račune na kojima će biti navedene sve stavke koje učestvuju u formiranju ukupnog računa za električnu energiju. Na računima će se nalaziti i kontakt brojevi za reklamacije koje će kupci za visinu računa podnositi Direkciji za javno snabdjevanje, a za kvarove operatorima distributivnog sistema. Vaša Elektroprivreda. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Za one koji žele više, izaberi uređaj po super cijeni. Vaš Elta Kabel. Iskoristite pogodnosti Mikrofin kredita za refinanciranje. Bez troškova obrade, objedinite sve vaše kredite u samo jedan i smanjite mjesečnu ratu. Sve u jedan. Mikrofin. Kredit za refinansiranje. Nije lako biti glumac. Definitivno je lakše voditi kafan. Na pivu zarađujem, držim krčmu, znači glavna zarada mi je od piva. A i ja ga trošim. Ima li ovo za ponijet? Banja Lučko. Vjetrenica je najveća i najpoznatija pećina u Bosni i Hercegovini. Turističko odredište i zaštićeni spomenik prirode još od 1950. godine. Smještena je uz sam rub Popovog polja u selu Zavala, opština Ravno, a od Trebinja je udaljena 45 minuta vožnje. Sve detaljnije informacije možete pronaći na zvaničnoj stranici www.vjetrenica.ba.